Dragi gledaoci, pratite vesti Srpske naučne televizije. Moje ime je Aleksandra Vasiljević, a za vas izdvajam. Najtraženiji svetski hip-hop izvođač dolazi na Exit 2016. Niko neće moći da čita vaše poruke. Automobil koji će promeniti autoindustriju. Uskoro počinje sa emitovanjem najnoviji serijal. Prava poslastica za ljubitelje hip-hop muzike je upravo dolazak jedne od najvećih svetskih zvezda Wiz Khalife na naše prostore i to po prvi put. Njegov nastup rezervisan je za 10. jul i glavnu binu najboljeg muzičkog evropskog festivala Exit. Wiz Khalifa dolazi u Srbiju u vrhuncu svoje popularnosti nakon što je pokorio svetske top liste sa pesmom See You Again iz filma Furious 7. Ista pesma je dostigla vrtoglav broj od 1,2 milijarde pregleda na sajtu YouTube i tako postala jedan od 3 najgledanija spota svih vremena. Pored Wiza, druga najaktuelnija rap senzacija, i to sa ove strane Atlantika, na Exit dolazi direktno iz Južnog Londona. Trenutno najtraženiji evropski reper Stormzy nastupit će također u nedelju 10. jula na glavnoj bini i pokazati zašto je zvanično najbolji MC u Evropi. Provokativni pristup, društveno angažovani tekstovi i neshvatljiv talenat za repovanje učinili su da Stormzy osvoji MOBO nagradu za muškog izvođača 2015. godine i bude jedna od vodećih tema na društvenim mrežama širom sveta. Popularna aplikacija za slanje poruka WhatsApp omogućila je šifrovanje za sve svoje korisnike, što znači da poruke niko neće moći da presretne i neće moći niko da ih vidi osim primaoca. Zbog situacije kada se desilo da je Federalni biro istrage uspeo da otključa telefon osumnjičenog teroriste, bez pomoći kompanije Apple, WhatsApp je odlučio da podigne nivo bezbednosti tako da gotovo niko ne može da ugrozi privatnost korisnika i njihovih poruka i razgovora. Iz kompanije WhatsApp, koju posjeduje Facebook, saopšteno je da je zato dodata end-to-end enkripcija na svaki oblik komunikacije preko aplikacije. Za bilo koju grupu ljudi koja koristi najnoviju verziju WhatsAppa, servis će šifrovati sve poruke, telefonske pozive, fotografije i video zapise među njima. Ideja je jednostavna. Kada pošaljete poruku, jedina osoba koja će moći da je pročita jeste ona osoba i grupa na chatu kojoj je poruka upućena. Treći Teslin model koji bi trebalo da označi početak masovne proizvodnje električnih automobila ovog proizvođača predstavljen je na svečanosti u Los Angelesu. Za $35.000 koliko košta osnovna verzija nećete moći da kupite bolji automobil, rekao je na premijeri modela 3 prvi čovjek Tesla Motorsa Elon Musk. Kada je reč o autonomiji u vožnji, koja je veoma važna stavka svakog električnog automobila, on je izjavio da će bazni model moći da pređe i do 350 km pre nego što se baterije istroše. Musk je saopštio i da će do kraja 2017. kada Model 3 uđe u serijsku proizvodnju, broj superpunjača u svijetu na kojima se baterije mogu dopuniti za 20 do 30 minuta biti udvostručen. Novi model biće dostupan u verzijama sa zadnjim i pogonom na sva 4 točka, dok će vozilo biti standardno opremljeno autopilotom i brojnim bezbjednosnim sistemima za koje prvi čovjek Tesla Motorsa tvrdi da će garantovati maksimalnih 5 zvezdica na svakom testu bezbjednosti u svetu. Ukoliko vam botanika, zoologija, genetika ili citologija zvuče zanimljivo, ako ste ljubitelj proučavanja živih bića, njihove strukture, životne funkcije i manifestacije, ponašanja i ekoloških odnosa, kao i čitave biosfere, pogledajte našu novu emisiju Kap biologije, koja će uskoro početi sa emitovanjem na Srpskoj naučnoj televiziji. Pratili ste vesti Srpske naučne televizije. Ukoliko ste propustili neku od naših emisija, možete je pogledati na našem zvaničnom YouTube kanalu. Hvala na pažnji i prijatan dan!